Ministarstvo prosvjete i kulture Srpske je u saradnji sa Međunarodnom organizacijom UNICEF organizovalo trodnevnu obuku za vaspitača i saradnike iz predškolskih ustanova i profesora razredne nastave za ranu detekciju i intervenciju pod nazivom Uvodni trening za unapređenje ranog rasta i razvoja. Ovom obukom biće obuhvaćeno 160 vaspitača i saradnika iz predškolskih ustanova i 40 profesora razredne nastave. Obuku finansira UNICEF, a obuhvaćene su predškolske ustanove iz svih krajeva Srpske. Ono što je najbitnije i što će ljudi, nadam se, nakon ova tri dana ponijeti, jeste jedno razumijevanje razvoja djeteta, holističko, dinamika razvoja djeteta, ne toliko otkrivanje poteškoća. Vi kao vaspitač znate već da ima djece koja se različito razvijaju, neka idu puno naprijed, nekima treba malo više vremena. Prema njenim riječima, fokus obuke je na tome da se rad sa djecom individualizuje i da se primijene dobre strategije učenja i rada u grupi kako bi se zadovoljile potrebe svakog djeteta. Fokus jeste na upravljanje grupom, na radu grupi sa dosta aktivnosti koje znači služe da se pristupi individualno svakom djetetu, što jeste u suštini stvar dobre pedagogije, a nikakve specijalne pedagogije niti nekog posebno specijalnog pristupa. Jer svako dijete zaslužuje naravno kvalitetno podučavanje i da mu se da ono što pobuđuje najbolji potencijal u njemu ili u njoj. Tako da se nadamo da će tokom ova tri dana uvodnog treninga ovaj cilj koji je postavljen zaista biti postignut i da će ovih 100 u prvoj grupi vaspitača ponijeti zaista dobre utiske znanja i vještine. Iz Ministarstva prosvjete i kulture podsjećaju da se bolji rezultati postižu u početnom razvojnom periodu. Načelnik Odjeljenja za predškolsko vaspitanje i obrazovanje u Ministarstvu Nataša Cvijanović navela je da se u vrtićima u Srpskoj nalazi 9000 mališana. U Republici Srpskoj obuhvat predškolskim vaspitanjem i obrazovanjem djece predškolskog uzrasta jeste 18% i to je veoma nizak procenat. Međutim, ako uzmemo u obzir činjenicu da je u zadnjih 7 do 10 godina taj obuhvat se kretao od 7 do 10%, onda vidimo da postoje neki napredak. Prema njenim riječima, Srpska ima 41 predškolsku ustanovu u javnom sektoru i 50 u privatnom. Sa povećanjem kapaciteta raste i obuhvat djece, što je težnja i cilj ministarstva. Ono što mogu spomenuti je vrlo interesantno, recimo u gradu Banja Luka, budući da je u Banja Luci veoma izražen pritisak i imamo dosta djece na čekanju, čak 1000 mališana pohađa privatne predškolske ustanove, što znači da ove privatne predškolske ustanove treba uzeti sa respektom i naravno posmatrati kao dio našeg cjelokupnog sistema, odnosno resursa vezano za oblast predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Projekat unapređenja ranog rasta i razvoja treba da obezbijedi integrisani pristup ovoj tematici kroz vaspitno-obrazovni proces u predškolskim ustanovama i rad zdravstvenih ustanova. Ovaj projekat se vezuje za unapređenje ranog rasta i razvoja ne samo djece koja su obuhvaćena predškolskim vaspitanjem i obrazovanjem, odnosno ne samo djece koje pohađaju neke od naših predškolskih ustanova, nego sve djece, budući da se radi o jednom integrisanom pristupu i unapređenju ranog rasta i razvoja kroz vaspitno-obrazovni proces u predškolskim ustanovama, kroz rad zdravstvenih ustanova, jer ne znam koliko imate informaciju, ovaj projekat unapređenja ranog rasta i razvoja se vezuje za vaspitno-obrazovni proces u predškolskim ustanovama, vezuje se za zdravstvene ustanove, pokušavamo na neki način zdravstvene radnike, pedijatre, ljude koji rade u vrtićima integrisati, uvezati, dati im mehanizme i alate da vaspitači koji prepoznaju djecu koja odstupaju od tipičnog razvoja, da ih na adekvatan način mogu uputiti na pravu adresu, a to su naravno zdravstvene ustanove. Predškolske ustanove imaju obavezu da ukoliko imaju mogućnosti uključe i djecu koja odstupaju od tipičnog razvoja ili djecu sa smetnjama u razvoju u redovan obrazovni proces. Ono što se često dešava jeste da ne postoje adekvatni kapaciteti i da ne postoji adekvatan kadar koji bi radio sa takvom djecom. Upravo ova obuka, odnosno ova edukacija, se bavi pitanjem unapređenja samih kvalifikacija vaspitača i ne samo vaspitača, mi smo kroz ovu obuku uključili i 40 profesora razredne nastave, jer ono što mi započnemo u vrtiću treba nastaviti naravno i u osnovnoj školi. Po 100 učesnika proći će obuku koja je za prvu grupu počela 15. juna, a druga će biti održana na istom mjestu u Bijeljini od 22. do 24. juna.